Poštovani gledalci, dobro veče. Vi pratite najnove izdanje Vesti Knjaževac Infa. Ja sam Darko Božić. Prvi međunarodni tabor planinara Timočkog i Vidinskog regiona održan je juče na prevoju Sveti Nikola na Staroj planini. Na nadmorskoj visini od 1376 metara u ataru sela Ravno Bučje okupilo se stotinak učesnika međunarodnog skupa iz Vidina, Belogračika i Čupranja sa Bugarske, odnosno Kladova, Zaječara i Knjaževca sa srpske strane. Dogovoreno je da godine susreti planinara traju dva dana, a održat će se na istom mestu 15. i 16. avgusta. Na inicijativu Planinarskog saveza Timočkog regiona, koju su podržali predstavnici opština Čuprenje i Knjaževac, na prevoju Sveti Nikola na Staroj planini održan je prvi međunarodni tabor planinara Vidinskog i Timočkog regiona. Za razliku od svojih bugarskih kolega, koji su do prevoja stigli relativno brzo i lako terenskim vozilima, učesnici skupa sa srpske strane, planinari iz Kladova, Zaječara i Knjaževca, Boljevca, od Ravnog Bučja do Svetog Nikole morali su da savladaju stazu dugu oko 6 km konstantnog uspona. Za iskusne planinare to, naravno, nije predstavljalo veći problem, tako da su se, posle nešto više od jednog sata, na prevoju sastali učesnici skupa iz Bugarske i Srbije. Zahvaljujući saradnji turističkih radnika i planinara Knjaževca, turističke organizacije Belogračika i opštine Čuprenje, danas organizujemo prve susrete. Ovaj prevoj Sveti Nikola biće mesto susreta i druženja naroda naše dve zemlje i ovde ćemo do godine napraviti veličanstveni praznik. Na današnji dan prošle godine na Kadibogazu je pao prvi dogovor o nastavku saradnje vezano upravo za prekograničnu saradnju, odnosno konkretno za susrete nas planinara na samoj granici. Dogovor je ispoštovan i na isti dan danas smo se okupili na prevoju Sveti Nikola na nadmorskoj visini od 1376 metara. Planinari iz Timočke krajine, od Kladova, preko Zaječara, Boljevca, Knjaževca, sa srpske strane, sa bugarske strane, iz Vidina, iz Montane i iz Čuprenja. Susret planinara na prevoju Sveti Nikola, kao svojevrsni početak uspešne međunarodne saradnje, maksimalno je podržan i od strane opštine Knjaževac. Ja se nadam da će i ovaj prvi susret planinara biti, kako da kažem, točak koji će pokrenuti širenje te ideje da se i ovaj ovde prelepi prostor na Staroj planini stavi u funkciju razvoja i turizma. Opština Čuprenje ima želju da kao i naša Stara planina razvijaju zimski turizam i da najzad granice koje postoje budu granice spajanja, ne razdvajanja. Najvažniji rezultat ovog međunarodnog skupa, osim činjenice da je uspostavljen prvi kontakt, jeste dogovor da se drugi međunarodni tabor sa još više učesnika i produžen na dva dana održi 15. i 16. avgusta naredne godine, naravno na istom mestu. Informativna tura Ujedinjujući Evropu počela je u subotu u Zaječaru. Cilj ture je informisanje stanovnika Balkana o projektu Južni tok, prednostima korišćenja prirodnog gasa i osobenostima izgradnje morske i kopnene deonice gasovoda Južni tok. Specijalno za projekat urađen je pokretni multimedijalni kompleks Ujedinjujući Evropu, tako da su posjetioci izložbe mogli da saznaju kako se proizvodi prirodni gas u Rusiji, kao i nešto više ulozi plavog goriva u privredi Evrope. Za decu je specijalno pripremljena edukativna multimedijalna igra. Informativni materijali i interaktivna rešenja bili su zanimljivi za najširi krug posjetilaca. Za vreme izložbe, stanovnici i svi zainteresovani također su mogli da postavljaju pitanja predstavnicima kompanije Južni tok Srbija. Posle Zaječara, informativna tura sutra će posjetiti Paraćina 18. septembra Veliku Planu. Omladinski klub Interkult poziva zainteresovane koji bi učestvovali u Šekspirovom pozorištu u okviru Festivala engleske kulture koji će se održati u oktobru u Spomen parku. Na audiciju se mogu prijaviti svi mladi od 15 do 30 godina koji znaju engleski jezik, vole da glume, žele da se dobro zabave ili da učestvuju na festivalu. Audicija će se održati u omladinskom ćošetu na uglu ulica Sarajevski Karađorđeve preko puta Zavičnog muzeja 18. septembra u 18 časova. Odabir kandidata će se vršiti na osnovu interpretacije najmanje jednog lika iz Šekspirovih dela. Zainteresovani se mogu prijaviti na zidu događaja na Facebook stranici Delimo planetu sa ili direktnim dolaskom na audiciju.
Delimo planetu sa Engleskom je omladinski projekat Interkulta koji promoviše englesku kulturu na mini festivalu u oktobru u Spomen parku u Knjaževcu. Posetioci će moći da isprobaju specijalitete engleske kuhinje, rešavaju misterije Agate Kristi i Artura Konana Doyla. Takmiče se u streličarstvu u stilu Robina Huda, slušaju i recituju stihove Šekspira, slikaju se na platnu kao kraljevska porodica, ispijaju tradicionalni engleski čaj, prave čirokane, uživaju zvuke engleskog punka i legende rock muzike, liverpoolske čupavce, Beatlese i dobro se zabave. Na završnom prvenstvu u rukometu u konkurenciji igrača rođenih 2000. godine triumfovali su mladi rukometaši Knjaževca. U finalu odigranom juče u Beloj Palanci sastale su se ekipe Knjaževca i Jastrepca iz Blaca, a ubedljiva pobeda rezultatom 25:12 pripala je Knjaževčanima. Triumf naših predstavnika kompletiran je izborom Mihajla Nikolića za najboljeg igrača finala. Utakmicama petog kola nastavlja se fudbalski šampionat Srpske lige Istok. Fudbaleri Timočina gostovali su u Lebanu, gde su od Radana poraženi rezultatom 3:0. Knjaževačka ekipa posle ovog kola zauzima 8. mesto na tabeli sa 9 bodova, a naredne nedelje na svom terenu dočekuje Tabane iz Jagodine. Utakmice petog kola odigrale su ekipe koje se takmiče u fudbalskoj zoni Istok. Fudbaleri Bučija igrali su na domaćem terenu nerešeno 0:0 sa Rudarom iz Bora, dok je ekipa Rudara iz Podvisa ubedljivo poražena 5:1 na gostovanju u Svrljigu. Na tabeli Bučije zauzima 11. mesto sa 5 bodova, dok je Rudar iz Podvisa poslednji 16. sa samo jednim osvojenim bodom. I na kraju vesti prognoza vremena za sutra. U Knjaževcu je okolini tokom većeg dela dana umereno do potpuno oblačno i znatno svežije nego prethodnih dana, povremeno sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Prema najavi meteorologa, maksimalna dnevna temperatura neće prelaziti 17 stepeni. Poštovani gledalci, informacijama o vremenskoj prognozi završavamo današnje izdanje Vesti Knjaževac Info. Ostanite uz naš program i kao i uvek, budite u toku.